Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije Srpskog pokreta Dveri, na kojoj želim da vas upoznam sa najnovijim informacijama do kojih smo došli, a u vezi sa novim talasom udara na Srpski pokret Dveri od strane vladajućeg režima. Pre svega želim da kažem da se u posljednjih pola godine, zahvaljujući protestima pobunjenih građana Srbije koji traju više od 100 gradova i opština, evo sada već pola godine unazad, desio i niz, da tako kažem, akata samoga režima koji je morao da počne da sklanja svoje najkompromitovanije, najkorumpiranije i u kriminal najogrezlije kadrove. Sjetimo se samo da je sve počelo sa ostavkom vršioca dužnosti direktora Koridora Srbije Zorana Babića, za koga još uvek ne znamo da li on lično vozio automobil ubicu koji je usmrtio Staniku Gligorijevića na naplatnoj rampi u Doljevcu. Zatim su sa mesta predsjednika opština otišli Jutka u Brusu i Simonović u Grockoj, a ono što je evo juče osvanulo kao jedna medijska bomba jeste odlazak Dijane Hrkalović, državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova, pod velom tajne sa ove dosta značajne pozicije, a ja ću vas podsjetiti da je Savez za Srbiju, a samim tim i Srpski pokret Dveri, pre tačno 6 meseci nakon lokalnih izbora u Lučanima tražio ostavku Dijane Hrkalović, jer se ona našla u epicentru afere u policijskoj stanici Guča, gde joj svakako nije bilo mesto na dan lokalnih izbora, a iza čega nesumnjivo stajala njena koordinacija batinaškim i kriminalnim ekipama koje su sa onim čuvenim džipovima bez tablica krstarile Dragačevom na dan izbora. Tada smo tražili ostavku Dijane Hrkalović, evo sada, 6 meseci kasnije, režim pokušava mirno, tiho, van očiju javnosti da skine jednog korumpiranog kadra iz epicentra državne vlasti. Ne zaboravite da je Dijana Hrkalović zapravo veza režima sa kriminalnim strukturama, sa navijačima, sa kriminalcima među policajcima i sa sveukupnom kriminalnom atmosferom koja postoji kao neka vrsta paradržavnog aparata. Naime, Dijana Hrkalović je simbol paradržavnog aparata i upravljanja Srpske napredne stranke i kriminalnih struktura državom preko eksponenata koji se nalaze u vrhu vlasti. Sve nam ovo govori zapravo da su protesti itekako urodili plodom i da naše aktivnosti bunta protiv aktuelne vlasti donose plodove iz dana u dan. Naravno, i udar režima sa suprotne strane se ne smanjuje i on će se u nastupajućem periodu sigurno nastaviti prema svima koji su eksponenti otpora, koji su eksponenti pobune i koji su, da kažem, nosioci aktivnosti protesta širom Srbije. Znamo da smo već imali 5 razbijenih glava organizatora protesta širom Srbije, od Kruševca, Žitorađe, Negotina, Majdanpeka, do svega onoga što se dešavalo i na nizu drugih mesta gde su ljudi nastradali, završno sa onim što se desilo u Knjaževcu, zato što samo imaju drugačije mišljenje od aktuelne vlasti. A ono što je moja ekskluzivna informacija iz krugova bliskih vrhu aktuelne Vučićeve vlasti jeste da ovaj ili sljedeći vikend televizija O2 nastavlja sa svojim ratom protiv političkih protivnika vlasti i sljedeća specijalna emisija biće upravo posvećena Srpskom pokretu Dveri i meni lično, i to će biti samo jedan u nizu pripremnih aktivnosti da se na neki način ova vlast medijski, a vidjet ćemo i da li na neki drugi način, obračuna sa liderima opozicije. Do sada su mete takvih specijalnih emisija već bili Dragan Đilas i Vuk Jeremić i očito je da sam ja treći koji ću dobiti jednu takvu specijalnu emisiju. I druga informacija s tim u vezi jeste da režim ozbiljno razmišlja da se na neki način iznova predstavi kao borac protiv kriminala i korupcije i da se u tom smislu razmišlja o hapšenju jednog ministra u vladi Republike Srbije kako bi aktuelna vlast pokazala da se eto bavi borbom protiv kriminala i korupcije i u samom vrhu vlasti, a prema drugoj informaciji koju sam dobio iz istog izvora, sprema se i moje hapšenje u paketu sa, hapšenjem pomenutog ministra u vladi Republike Srbije, a sve pod izgovorom borbe protiv kriminala i korupcije, što je očito plan aktuelne vlasti da u susret nekim budućim izborima i uopšte u trenutku dok joj popularnost nesumnjivo
opada, pokuša da zaustavi pad popularnosti i rejtinga time što će iznova krenuti glumatanja sa hapšenjima kao što je bilo u svoje vreme sa slučajem Miroslava Miškovića. Sada očito režim želi posle toliko godina iznova da glumi borbu protiv kriminala i korupcije, pa su spremni da uhapse ne samo neke sitne ribe u Požezi ili Požarevcu, nego evo možda i ministre u vladi Republike Srbije, a ne isključujem dakle da u tom paketu žele hapšenja i određenih opozicionih lidera, prema mojim informacijama i moje ime je na tom spisku. Ono što želim naravno da istaknem da je Srpski pokret Dveri već godinu dana na neki način žrtva progona od strane državnih organa. U naš, da tako kažem, u centralu Srpskog pokreta Dveri dolazili su i naše sve finansijske i druge poslovne papire češljali i Uprava kriminalističke policije i Agencija za borbu protiv korupcije i Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, tužilaštva i jednostavno, evo, već godinu dana ništa nisu mogli da pronađu iz prostog razloga što su sve naši papiri, sve naše financije i svo naše poslovanje apsolutno čisti. Ono što ja raspolažem u ovom trenutku s informacijama jeste da oni grozničavo traže insajdera iz redova Srpskog pokreta Dveri, među našim bivšim ili sadašnjim članovima, traže one koji bi pristali da budu svedoci saradnici policije i da optuže vrh Srpskog pokreta Dveri za razne finansijske malverzacije, zloupotrebu državnih para ili ne znam kakve laži i izmišljotine za koje već godinu dana ne mogu da pronađu nikakve dokaze, već samo medijski pokušavaju da nas predstave kao, ne znam, već kakve kriminalce. Očito je da se sprema ta završna faza rata protiv opozicije, očito je da režim gubi popularnost i da mu pada rejting, a ono što bih još dodatno naglasio jeste i jučerašnji izveštaj Evropske komisije koji je nesumnjivo potvrdio sve zahteve protesta 1 od 5 miliona, svi kao jedan, a posebno onaj centralni od velikog opozicionog protesta 13. aprila. Dakle, u izveštaju Evropske komisije imate i da je stanje u Narodnoj skupštini Republike Srbije neizdrživo i da tamo ne postoji nikakva normalna parlamentarna debata i da je stanje u medijima u Srbiji loše, da nema medijskog pluralizma. Također se ističe da postoji problem napada na novinare, da postoji problem u zavisnom pravosuđu od režima i da u tom smislu, dakle, posebno izveštaj Evropske komisije tretira REM i Radio-televiziju Srbiju kao sporne u toj čitavoj priči slobode medija u Srbiji, a to su upravo zahtevi protesta 1 od 5 miliona, oslobođenje, dakle, medija, normalizacija rada javnih medijskih servisa, mogućnost i pravo da se čuje drugačije mišljenje, druga strana, glas opozicije, sve ono što je obaveza, posebno televizija sa nacionalnom frekvencijom prema zakonu da omoguće objektivno informisanje, i to je samo još jedna potvrda ispravnosti svih naših zahteva sa protesta 1 od 5 miliona u posljednjih 6 meseci. Ono što na kraju još želim da istaknem jeste da se upravo približavamo jednom svojevrsnom jubileju. Naime, sada u subotu 1. juna je tačno 6 meseci od prvog opozicionog velikog protesta nakon razbijene krvave glave Borka Stefanovića, a to je protest koji se održao 30. novembra u Kruševcu. Naime, veliki protest i slobodna zona koja ide širom Srbije ove subote se seli u Kruševac od 17 sati pa sve do velike protestne šetnje. Lideri opozicije sastaće se u Kruševcu sa ciljem da sa jedne strane obeleže 6 meseci od prvog protesta i naravno ponove sve naše zahteve i praktično nastavimo tu zajedničku borbu dok ne bude došlo do ispunjenja svih naših zahteva. I naravno, posebno želim da istaknem sljedeću subotu, to je 8. jun i tačno 6 meseci od prvog protesta Stop krvavim košuljama u Beogradu, iz koga su proistekli protesti koji dan danas traju svake subote u Beogradu, i da najavim da će i ovdje kod nas u gradu Čačku u subotu 8. juna biti organizovan novi protest, kao i u više desetina gradova i opština Srbije u kojima će toga dana, dakle u subotu 8. juna, isti dan, isto veče, biti organizovani protesti širom Srbije. Svi ti protesti imaju za cilj da pokažu jednu širinu opozicionog bunta protiv aktuelne vlasti i naše neodstupanje od iznetih zahteva na velikom opozicionom protestu pred više desetina hiljada ljudi koji je 13. aprila održan ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu.
To sve govori o istrajnosti, hrabrosti i spremnosti građana Srbije da se izbore za elementarne demokratske vrednosti kao što su sloboda medija i fer i pošteni izbori i mi od toga ne možemo odstupiti. Dok ne dođe do oslobođenja medija, dok se ne normalizuje rad Radio-televizije Srbije, ja ne vidim na kakve izbore u Srbiji mi možemo da izlazimo, bilo da su oni vanredni ili redovni. Dakle, neophodno je da pre toga 3 do 6 meseci imamo slobodne medije, imamo debatu, imamo dijalog, a ono što je i dalje tragedija sa kojom mi živimo pod ovom vlašću jeste da je ova vlast koja je apsolutno nespremna na bilo kakav dijalog. Aleksandar Vučić već 7 godina ne sme da izađe ni na jedan direktan televizijski duel. U Narodnoj skupštini Republike Srbije ne postoje nikakvi uslovi za normalnu debatu. Na velikim beogradskim televizijama sa nacionalnom frekvencijom već mesecima nije gostovao niko od opozicionih lidera, a podsjetit ću vas na taj najdramatičniji podatak da za 6 meseci protesta 1 od 5 miliona, ne samo beogradskih, nego i svih onih drugih u više od 100 gradova i opština Srbije, ni jedan organizator protesta nije gostovao niti u jednoj jedinoj informativnoj emisiji Radio-televizije Srbije. I to vam sve govori u kakvom medijskom mraku mi živimo i zato se naravno protesti maksimalno nastavljaju. Pozivam sve građane Srbije, subota, 1. jun imaju izbor, imaju Kruševac, imaju Beograd, a naravno subota 8. jun protesti u više desetina gradova i opština širom Srbije, među kojima će naravno biti i grad Čačak i to je prilika da pokažemo vladajućem režimu da se ne samo nismo predali, nego da smo još istrajniji, da će ovakvim našim aktivnostima doći do slobode medija, doći do fer i poštenih izbora, doći do smene aktualne vlasti, ali ilustracije i sudske odgovornosti za kršenje zakona jednog oca ministra policije koji nosi 300.000 evra u kešu nepoznatog novca, jednog ministra odbrane koji ne može da dokaže poreklo stana koji mu je tetka dala novac da kupi, ili evo konkretno Dijane Hrkalović koja je morala i sama da ode zbog pritiska niza ogromnih afera u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. Sve nam to govori da ovo što radimo vredi, ima efekat, postiže rezultat i da to što smo za ovih 6 meseci uradili kao građani, kao pobunjeni građani na ulicama koji su se oslobodili straha od ovoga režima, i tekako daje plodove, i tekako ima rezultat i samo treba nastaviti dalje ulične proteste, demonstracije, građansku neposlušnost. Ja sam duboko uveren da ćemo se izboriti i da će ovaj režim ili popustiti i omogućiti slobodu medija i fer i poštene izbore, ili da ćemo ga srušiti na ulici onoga trenutka kada nas na ulicama gradova Srbije i u Beogradu bude dovoljno da taj režim padne i na taj način. Pozivam sve građane da dignu svoj glas, da izađu na ulice i 1. i 8. juna, da pokažemo da se ne mirimo sa ovom propašću pod aktuelnim režimom i da jednostavno nastavimo našu borbu do konačne pobede i smene aktuelne vlasti. Izvolite, ako ima vaše pitanje, ja vam stojim na raspolaganju. Ako ne, hvala svima i vidimo se naravno, posebno još jednom naglašavam, u subotu 8. juna ovde na protestu koji će tradicionalno biti organizovan kod spomenika Stepi Stepanoviću na gradskom šetalištu u Čačku.